Dobrodošli u Sarajevo. Iza mene je baš čaršijska džamija, koja je po mom mišljenju najljepša džamija u Sarajevu. A odmah iza nje se nalazi moj restoran Bosanska kuća, pa idemo zajedno. To je ta Bosanska kuća, restoran Branke Sobrlić, kažu najbolji u Sarajevu. 150 vrsta jela, a ćevapi, najbolji sarajevski ćevapi od telećeg mesa. To je veseli Bosanac, evo ga, mašala koliki je. Tu sada bosanska sablja, pa imamo pivo i teletina ispod sača, mekana ko duša. Ma raspada se, kosti se same vade, vidite, služi se bez kostiju. Sa krompirom ispod sača. Vidite, u sarajevskim ćevabdžincama nemaju dozvolu za služenje alkohola, ali zato kod nas ima i pivo i vino. Veseli Bosanac sa preljivom sa gljivama, bosanska sablja i evo je carska pljeskavica punjena sirom, kajmakom, pršutom i gljivama. Nešto super, super, to je divno jelo. A sada idemo na bosanska jela. Tu je sahan, bosanski lonac, dinstana teletina klepe i naša čuvena mučkalica. Teleći biftek, evo vidite, to je teleći biftek za više osoba. Pa zna Branka šta je dobro, zna Branka šta je najbolje.